Helikopteri hitne medicinske službe, opremljeni kao manje jedinice intenzivne njege, na zadatke će poljetati iz baza na otocima Krku i Braču, a pacijentima bi trebali osigurati zdravstvene usluge koje odavno imaju sve članice Europske unije. Pilot projekt Ministarstva zdravlja, koji u cijelosti financira Svjetska banka, predstavljen je u Riječkoj zračnoj luci. Dan poslije prvog leta i prvog spašenog života, nema li ponos? Osjećaj je izvanredan. Kad smo dobili predalarm, kad smo krenuli, onda smo konačno od sve te edukacije i svega, i onda sam sebi kažeš stvarno, evo, krenulo je, to je to. Adrenalin na vrhuncu, brza tehnička provjera jer Andreja je obučena i za kokpilota. I još brža intervencija. Od prvog poziva s Cresa unesrećeni je motociklist zbrinut u bolnici za samo 50 minuta. Da nema ovoga, vjerovatno 3 sata ili duže. S obzirom da je to bio pacijent koji je imao teške ozljede, koji je jako puno krvario, nama je bilo najvažnije da ga u što kraćem roku zbrinemo. To je velika razlika za pravog hitnog pacijenta, onako kojeg mi zbrinjavamo, koji je životno ugrožen i svaka sekunda i minuta može otraviti trajne posljedice. Mi smo hitnu zemaljsku uredili, sredili, dotjerali, a sada je red da se pobrinemo i za one do kojih ne možemo tako brzo doći s vozilom. A to su otočani, stanovnici udaljenih ruralnih sredina, ljeti turisti. Za sad samo 2 helikoptera slijeću inače i na iznimno zahtjevne terene u neposrednu blizinu unesrećenog, a taj je posao barem u 4 iduća mjeseca, koliko traje pilot projekt, povjeren talijanskim tvrtkama. Imamo dovoljno iskustva s ovakvim tipom hitnih letova, stoga nas tehnički dio ne zabrinjava. Teritorij je prekrasan za letenje, može nas ometati samo bura, no na nju smo navikli u Trstu. A do nove intervencije vrijeme se krati u aerodromskom hangaru. Ekipa na Krku dežura od izlaska do zalaska sunca, kao i ona na Braču. A tamo su danas, doznajemo, spasili čak 3 života.